U Brčkom distriktu sasvim druga slika. Pred administrativnim centrom okupilo se 20 članova potopljenih domaćinstava. Kome? Koga pravite više budalom? Šta je ovo? Jeste vi normalni? Ima li išta u glavi? Pitao je Božo Đurđić iz Krepšića, šefa odeljenja za raseljena lica i izbjeglice Rifeta Mujanovića. On i još 20 mještana iz Vučilovca i Krepšića danas su se okupili ispred gradske vijećnice, nezadovoljni jer im vlada još uvijek nije isplatila drugu tranšu novca za saniranje šteta od prošlogodišnjih poplava. Zavisno od stepena oštećenja, krajem godine dobili su od po 10, 15 i 33 hiljade maraka. Do sada im je isplaćena samo polovina tog novca, a nekima kažu ni to. Postoji u ugovoru jedna jedina klauza njihova je da isplate drugu tranšu od 45 dana, međutim prošlo je 145 dana, niko ništa nije uradio. Neko je dobio pola, neko je dobio sve, a neko nije dobio ništa. Ništa. Šef resornog odeljenja Rifet Mujanović rekao je da će ovo pitanje odlučiti vlada naredne srijede. Mujanović je napomenuo da se isplata druge tranše nije mogla obaviti bez završene detaljne kontrole utroška prvog dijela novca. Od 436 korisnika koji su dobili, znači, prvi dio pomoći, zavisno razvrstani po kategorijama, 27 korisnika nisu ugradili ništa, apsolutno ništa. Imali smo 460 žalbi. Drugostepena komisija koju sastavu 3 ministra je riješila, ostalo je samo još 60 spornih. Ovi ljudi kažu sačekat će do srijede. Ukoliko vlada ni tada ne bude ništa uradila, a zaprijetili su blokadom magistralnog puta